Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, a ovo su vesti dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je u oprošenju posetu ambasadora Ujedinjenog kraljevstva Denisa Kifa i zahvalio mu što je svojim diplomatskim umećem dao doprinos razvoju saradnje dveju zemalja. Vučić i Kif su i ovom prilikom razgovarali o bilateralnim odnosima, situaciji u regionu, kao i o toku pregovora o izlasku Ujedinjenog kraljevstva iz Evropske unije. Mešoviti vojno-civilni aerodrom za međunarodni vazdušni saobraćaj Morava kod Kraljeva otvoren je za civilni saobraćaj u prisustvu državnog vrha Srbije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je na otvaranju da je današnji dan veliki i sveti za sve Srbe, ma gde oni žive. Skupština Srbije nastavila rad raspravom o predlogu zakona o komunalnoj policiji, kojim se i opštinama omogućava njeno uvođenje, kao i dalje unapređenje rada. Prema važećem zakonu, komunalnu policiju do sada su mogli da formiraju samo gradovi. Na marginama skupa G20 u Osaki sreli su se američki i ruski predsednik Donald Trump i Vladimir Putin. Njihov prvi sastanak posle godinu dana trajao je čak sat i po vremena. Trump je u šali ruskom predsedniku rekao da se ne meša u izbore u Americi, dok je Putin kazao da je susret dobra prilika za nastavak rusko-američkog dijaloga na najvišem nivou. Čišćenjem obale Dunava koja se prostire kroz Staropazovačku opštinu biće obeležen Međunarodni dan ove reke. Akciju sprovodi opština Stara Pazova u saradnji sa javnim preduzećima, mesnim zajednicama, sportskim i drugim organizacijama. Reka Dunav kroz Staropazovačku opštinu protiče u dužini od 25 km, a deo obale kod Surduka, Belegiša, Novih i Starih Banovaca biće očišćen i to na Međunarodni dan ove reke, kao što smo rekli. U veliku akciju čišćenja obale priključili su se javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, Čistoća, mesne zajednice, Staropazovačka turistička organizacija, Novopazovačko udruženje ribolovaca Linjak, Starobanovački klub ekstremnih sportova Pustolov i organizacije rezervnih vojnih starešina u Novoj Pazovi, kao i Staropazovački crveni krst. Podsjetimo, nadležno preduzeće svake godine uređuje i čisti obalu Dunava kod restorana Venecije u Starim Banovcima. Organizatori pozivaju sve ljubitelje prirode da se pridruže akciji čišćenja koja će biti održana sutra 29. juna od 7:30 na pomenutim lokacijama. Manifestacija Dani Dunava održat će se u nedelju 30. juna u 11 sati u Starim Banovcima u organizaciji Udruženja građana Volim Banovce iz Novih Banovaca. Cilj manifestacije je buđenje svesti građana o značaju očuvanja reka. U programskom delu biće organizovano takmičenje u kuvanju tradicionalnih jela na otvorenoj vatri i ekološke radionice za decu, a za najuspešnije takmičare slede nagrade. Pokrovitelj ove manifestacije je opština Stara Pazova. Tamara Belegišanin je đak generacija, a Nataša Golubović sportista u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki. One su najbolje među 42 osmaka koji su danas završili osnovno obrazovanje. Nakon dodele svedočanstava i knjižica, osmaci su sa roditeljima i nastavnicima popunjavali liste želja za upis u srednju školu. Budući srednjoškolci su se najviše opredeljivali za smer saobraćajnog tehničara, zatim za medicinsku školu, ekonomsku školu i gimnaziju. 17. Međunarodni festival dečijeg folklora Vidovdanski susreti u Staroj Pazovi održat će se sutra. Ovogodišnji festival okuplja učesnike iz Prijedora, Vršca, Lazarevca, Ečke, Mošarina, Ugrinovaca, Surduka, Nove i Stare Pazove, kao i domaćine kulturno-umetničko društvo Branko Radičević. Za 18 sati je najavljen prijem kod predstavnika lokalne samouprave, od 19 sati je planiran defile svih učesnika centrom mesta, a od 19:30 u pozorišnoj sali celovečerni koncert. Vidovdanski susreti ubrajaju se među kulturne programe od interesa za opštinu Stara Pazova, koja je generalni pokrovitelj. Prvi tenisar Srbije i sveta Novak Đoković napad na odbranu titule na Wimbledonu počinje mečom u prvom kolu protiv Nemca Filipa Kohlschreibera, odlučeno je žrebom u Londonu. Ukoliko uspešno prebrodi prvu prepreku, Đokovića čeka pobednik duela Žaziri Kudla, dok bi u trećem kolu mogao da se sastane sa zemljakom Dušanom Lajovićem, koji na startu igra protiv Huberta Hurkača iz Poljske. Wimbledon kreće sledećeg ponedeljka i igra se za nagradni fond od 38 miliona funti. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, vetar slab i umeren severni, najniža temperatura od 12 do 17, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno veče.